Narodni muzej u Aranđelovcu raspisao je konkurs za dodelu književne nagrade Danko Popović, čiji je cilj doprinos razvoju srpske proze i negovanje onoga što je najbolje u slobodoljubivoj srpskoj tradiciji. Nagrada se svake godine dodeljuje za najbolju knjigu proze, roman, knjiga pripovedaka, domaćih autora na srpskom jeziku, objavljene u protekloj godini, pod pokroviteljstvom Skupštine opštine Aranđelovac. Prolični Brankovi dani 2017. trajaće od 15. do 28. marta u Sremskim Karlovcima i Novom Sadu, najavilo je Brankovo kolo. Ovom tradicionalnom manifestacijom obeležava se dan rođenja Branka Radičevića. Prolični Brankovi dani 2017. proticat će u znaku 170. godišnjice izlaska prve Brankove knjige, Pesme u Beču, čijim objavljivanjem je 1847. je Radičević sa grčkog jezika Aleksios preveo svoje ime na srpski Branko. Tokom prolećnih Brankovih dana 2017. biće održano 10 programa, među kojima predstavljanje Danice za mlade, Vukove zadužbine, biće obeležen Svetski dan poezije 21. marta u pozorištu mladih u Novom Sadu, gde će recitatorsko-muzička družina među nama u zvuke violine, gitari i saksofona interpretirati pesme Branka Radičevića, Miloša Crnjanskog, Miroslava Antića, Branka Miljkovića, Vesne Parun, Mome Kapora i drugih. Centar za kulturu i turizam grada Zaječara raspisao je konkurs za učešće na 32. festivalu mladih pesnika Dani poezije. Pravo učešća imaju pesnici do 30 godina starosti koji pišu na srpskom jeziku, a nemaju objavljenu knjigu. Pesnici čije radove odabere stručni žiri festivala stiču pravo učešća na 32. festivalu mladih pesnika Dani poezije, koji će se održati od 24. do 27. maja u Zaječaru. Laureat festivala stiče pravo na objavljivanje knjige. Svi zainteresovani za učešće na konkursu treba da do 14. aprila pošalju ciklus od 10 neobjavljenih pesama. Na završnici 8. Evropskog Facebook pesničkog festivala 12. marta na Novosadskom sajmu, drugostepeni žiri na čelu sa Simonom Grabovcem proglasuje ovogodišnje dobitnike nagrada: Toni Perdić iz Beograda, Zlatko Kraljić iz Slovenije i Marijana Kumbar iz Izraela. Specijalna nagrada pripala je Katarini Mosnak-Bagljaš iz Očove iz Slovačke. Nagrada podrazumeva objavljivanje samostalnih zbirki pesama. Evropski Facebook pesnički festival održan je 11. i 12. marta 2017. na Novosadskom sajmu u okviru 23. Međunarodnog salona knjiga. Evropski Facebook pesnički festival okuplja pesnike koji svoje stvaralaštvo predstavljaju na Facebooku sa ciljem da virtualnu pesničku komunikaciju pretvori u stvarnu njihovim okupljanjem na Novosadskom sajmu. Na ovogodišnji konkurs i za učešće na festivalu prijavilo se oko 500 pesnika iz 21 zemlje sveta. U uži izbor za književnu nagradu Dušan Vasiljev za najbolju knjigu napisanu na srpskom jeziku i objavljenu tokom 2016. godine, koju dodeljuje grad Kikinda, ušla su 4 naslova. Reč je o romanima Andrićeva lestvica užasa Svetislava Basare i Kafana Žarka Radakovića, izbirke priča Ota Horvata Kao Celanovi ljubavnici i Spisak senovitih imena Milana Micića, saopštuje žiri za dodelu nagrade. Nagrada, koja se sastoji od povelje i novčanog iznosa od 2.500 evra u dinarskoj protivrednosti, biće dodeljena 27. marta na dan smrti Dušana Vasiljeva.